Vi prepoznajete značaj ove nauke i bavljanje njome na jedan način koji izlazi iz onih redovnih nastavnih aktivnosti i koji od vas zahteva jedan zaista onako veliki napor. Ja sam svojevremeno bio takmičar, pa znam šta znači pripremati se za takmičenje. Mihajlo Živković. Aleksandra Petrović. Uroš Jončić. Anđela Jarićijev. Anđela, ima li neko za nju? Čestitam, profesorka. Hvala. Andrej Janačković. Sara Đokić. Marta Vlatković. Aleksa Pavlović. Marko Pešić. Evo, ja dozvim za Marka. Prenesimo četvrtu. Vanja Đorđević. Ti si najbolji. Najviše ja uzem. I Pavle Ristić. Publikanti. Bravo.